našoj zemlji postoji preko 200 domova zdravlja, više od 75 porodilišta i 400 ginekoloških ordinacija. Jedna od 8 žena oboli od raka dojke, a svakog dana 4 žene obole od raka grlića materice. Jedan pregled traje 30 minuta. Nađi vremena, pregledaj se danas, uživaj sa najbližima sutra. Donaciju medicinske opreme, ginekološkoj ordinaciji u vašem domu zdravlja i medijsku kampanju podržavaju Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Republike Srbije. Upravo tako, to vam je imperativ, drage moji, dragi moji, za ovu 2018. godinu i sve godine koje su ispred nas, a to je da u svakom slučaju, u svakom vremenu i kad god možete, mislite na sebe i svoje zdravlje i da to bude ono prvo mesto u vašem životu, pa onda dosta toga praznog, pa sve ostalo. Jer ako ne mislite sami na sebe, niko neće ni misliti na vas. Dobroveče. Večerašnja tema posvećena transplantaciji organa, doniranju organa, našoj svesti o tome koliko smo svesni zapravo da je mnogo češće statistički gledano u životu da nam se desi situacija da nam zatreba organ nego da budemo donori. Koliko se svest poslednjih godina promenila? Šta se to moglo čuti i šta je neki zaključak, rezime, impresija, struke kada je u pitanju javna rasprava o novom zakonu, gde ćemo svi postati, naravno, gde će biti takozvane pretpostavljene saglasnosti i svi ćemo biti takozvani pretpostavljeni donori. Koje su predrasude koje moramo da razbijamo, na koji način je organizovana služba na teritoriji naše zemlje, kada ćemo postati punopravni član novi eurotransplanta, kako se to mečuju organi? Koje su to dijagnoze kada je potrebno razgovarati na temu transplantacije i tako dalje i tako redom, zavisiće naravno i od vaše asistencije putem broja telefona 011-361-2111. A vaš i moj večerašnji gost je pukovnik, profesor dr. Đoko Maksić, koordinator za transplantaciju Vojnomedicinske akademije u Beogradu i čovek koji je svih ovih godina unazad od kada se i to od transplantacije progovorilo u Srbiji, bio najveći borac i entuzijasta baš kada je u pitanju doniranja organa i podizanje naše svesti o tome koliko je transplantacija važna u onom smislu da naše malo može nekome da znači čitav jedan život. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste odvojili vreme za emisiju Beograd zdrav grad. Uvek mi je drago kad vidim vas i kad razgovaram o ovoj temi, zato što znam koliko ste energije, lične energije, znanja svojih godina zapravo i nekog svog privatnog života odvojili kada je u pitanju upravo ta borba za podizanje svesti svih nas na temu transplantacije i doniranje organa. I malo pre sam vas pitala, je li prošla ta javna rasprava vezana za novi zakon o pretpostavljenoj saglasnosti? Kažete da jeste i baš me zanima kakve su vaše stručne impresije? Jedan tim stručnjaka na čelu sa našim kolegama iz Uprave za biomedicinu i konsultantima iz Evropske unije radio je mukotrpno na izmenama sadašnjeg zakona koji je donesen još 2009. i koji funkcioniše od 2010. godine, a sve sa idejom da Srbija kao zemlja koja pristupa Evropskoj uniji uskladi sva svoja zakonska akta sa važećim direktivama i regulativama Evropske komisije i Evropskog saveta kako bi imali što transparentniji, bezbedniji i kvalitetniji program transplantacije organa, ćelija i tkiva. I to nam je podmoranje. Apsolutno. To je dakle jedna naša obaveza iz koje treba da rezultira benefit naših ljudi koji se nalaze na listama čekanja, dakle naših građana koji će imati mnogo veću mogućnost da sve ono što im je neophodno na polju transplantacione medicine realizuju u svojoj zemlji. Dakle, na nama je da napravimo jedan program koji će podrazumevati da smo svi potencijalni donori, da ćemo biti u prilici da 8 puta, neko kaže i 10 puta češće u prilici da mi dobijemo taj organ nego da ga damo, a sve idejom da pokažemo zemljama i eurotransplanta i Evropske unije, da mi imamo adekvatnu zakonsku regulativu, dobru organizaciju po našim kliničkim ustanovama koje će se baviti transplantacijom medicinom, dobro organizovane donorske bolnice, da možemo da napravimo jedno zaokruženje tog jednog procesa, da rano prepoznamo donora, da dijagnostikujemo moždanu smrt, da imamo timove za eksplantaciju i transplantaciju organa, a kažem sve u cilju da naši građani dobiju šansu da budu
u svojoj zemlji transplantirani i da reše sve one svoje probleme koje nose definitivno otkazivanje pojedinih organa, ne samo bubrega, nego srca, pluća, pankreasa, jetre, tankog creva i drugih delova koji se odnose na transplantaciju ćelije i tkiva. E sad, to je sve ono što moramo da uradimo, treba da uradimo, što je neophodno, jer to je deo te zakonske regulative i deo poglavlja koje otvaramo na putu ka Evropskoj uniji. Šta je ono što su najveće prepreke? Šta se moglo čuti na toj javnoj raspravi? Ili ajmo možda ne samo ni prepreke, pošto su prepreke kad je takva vrsta medicine u pitanju nekad malo imaginarne, mnogo su više i naše predrasude nego što je to stvarno u svakodnevici, nego šta je ono recimo što ljudi koji su učestvovali u toj javnoj raspravi smatraju da nedostaje i da moramo više da usavršavamo da bismo došli dotle da ne budemo sad više samo pridruženi članovi Eurotransplanta, nego ćemo morati da postanemo punopravni član. Merilo razvijenosti društva i zdravstvenog sistema je broj urađenih transplantacija organa, ćelija i tkiva. Dakle, Srbija sa relativno skromnim izdvajanjima za zdravstvenu zaštitu na godišnjem nivou po glavi stanovnika ne može tako brzo, a nisu to ni brojne evropske zemlje uradile, da podigne jedan takav sistem kao što je sistem transplantacione medicine i da na prečac zadovolji potrebe svojih građana za transplantacionom medicinom. Većina tih zemalja od osnivanja Eurotransplanta i drugih asocijacija na tome radi 3-4 decenije. I oni su dostigli, da kažemo, uslovno neko savršenstvo, ali tako savršenstvo da i tamo je uvijek disproporcija između broja donora, broja realizovanih donora, transplantiranih organa i ljudi koji se nalaze na listama čekanja. Mi živimo u jednoj epidemiji hroničnih nezaraznih bolesti gdje dominira šećerna bolest i arterijska hipertenzija, gdje se iz godine u godinu povećava broj ljudi koji se nalaze na listama čekanja i za transplantaciju bubrega i srca i pluća i jetre i pankreasa i kombinovanih transplantacija ovih pojedinih organa. I ako vam kažem da 10 do 11% svjetske populacije boluje od neke hronične bubrežne bolesti, jasno vam je zašto se i najveći broj godišnje transplantacije bubrega uradi. Od nekih 126-7 hiljada, koliko se uradi transplantacija organa na godišnjem nivou, preko 80 hiljada je samo transplantacija bubrega. Naravno da su zemlje Evrope, ali i SAD-a i drugih, prepoznali značaj te transplantacije, prepoznali su mogućnost produženja života, njegovog kvaliteta i ono što je jako bitno za zemlje sa siromašnim resursima kao što je Srbija, značajne ekonomske uštede, jer već nakon prve godine od transplantacije svaka uspješna transplantacija bubrega ili jetre donosi, dakle, značajne ekonomske uštede koje se onda mogu preusmeriti ili na razvoj tog programa ili na neke inovativne lekove i sve ono što je neophodno za razvoj moderne medicine. Dobro, znači izgubili smo vreme, to je ono suština. Negde smo izgubili vreme u decenijama koje su iza nas kada je u pitanju razvoj transplantacione medicine i podizanje svesti. Imate li možda vi iz struka utisak da je i podatak da smo stara nacija takođe jedan od uzroka nedovoljno razvijene svesti o doniranju organa, a ne čak možda ne ni toga, nego upravo te sposobnosti, takve vrste transplantacije kod ljudi kojima je organizam faktički uništen? Cela Evropa stari. Jer organ mora, jel tako, da bude u nekom dobrom zdravstvenom Absolutno. Stanju da bi mogao uopšte se transplantira. Većina ljudi u Evropi, dakle, sve starije i starije iz godine u godinu. Ali to nije prepreka za većinu transplantacija, ali mi znamo da donor može biti osoba od jedne pa do 75 godina života. Nisu svi ali na listama. Ali pod uslovom kojim? Pod uslovom da nema neku kroničnu. Ajmo recimo za te od 75. Koji je uslov? Znači da nemaju šećernu bolest sa svojim komplikacijama, da nemaju dugotrajnu arterijsku hipertenziju, da nemaju neke hronične infektivne bolesti i neprepoznati ili lečenu malignu bolest. Dakle, to su uslovi koje mi, kada čekiramo njihovo zdravstveno stanje, prođemo i ne odlučujemo se da prihvatimo bilo kojeg donora kada se radi hitno, kadaverična ili neka živa, srodna ili nesrodna, dok sve to ne proverimo. Ali naravno, za lica koja izraze želju da žele da budu donori, da budu vlasnici trenutno donorske kartice ili sutra po drugom tipu organizacije sa novim zakonom, bitno je da oni izraze želju i da prenesu svojoj porodici da bi u slučaju moždane ili kada bude se zakon menjao i srčane smrti, oni želeli da budu donatori organa. Dakle, da ljudi izraze spremnost volju, za čovjekoljublje, za humanost i da u jednom takvom teškom trenutku žele da njihovi organi budu u svrhu lečenja drugih naših bolesnih ljudi. Dakle,
medicina i transplantacija medicina je u funkciji da selektuje najbolje primaoce, kao što ste rekli da se uradi jedna uporedna analiza kompatibilnosti, što se tiče i krvnih grupa, jeste i tkivne kompatibilnosti, da se u pravom trenutku donese najbolja odluka da taj organ živi dugo, da pacijent omogući jedan kvalitetan život sa što manje komplikacija, a ne kao što se možda u nekim hitnim stanjima nekad i odigra gde je neko vitalno ugrožen i da svesno pristaje da dobije manje vredan organ, na primjer od neke starije osobe ili čak od osobe koja i boluje od nekih zaraznih prenosivih bolesti, jer nažalost nečiji život se meri danima kada se radi o nekim teškim bolestima srca, jetra ili pluća i čak ljudi mogu da budu primorani da u takvim situacijama odaberaju neku opciju koja ne može da pruži tako dug i kvalitetan život kao što se to od transplantacije očekuje. Šta je sa dečijom transplantacijom? Pa što se tiče dečije transplantacije, ja kao adultni nefrolog učestvujem periodično u komisijama Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja za lečenje u inostranstvu i ono što je jako bitno, većina dece koja ima živog srodnog ili nesrodnog donora se transplantira što se tiče bubrega u našoj zemlji. Što se tiče jetre, najveći broj bolesnika se transplantira u Italiji. Mnogo se radi na tome da se kroz edukaciju naših hirurga, naših hepatologa i drugih specijalnosti koji u tome učestvuju, uz dovođenje inostranih stručnjaka, polako razvije program transplantacije jetre u dečjoj populaciji u našoj zemlji. Za sada je to uglavnom Padova i drugi italijanski centri. Država je odvojila sredstva, budžetska koja su za to je namenjena, a za druge pacijente imamo i jedan adekvatan međudržavni sporazum, takozvani MOD 8, koji nam omogućava da ovo vreme, dok se hirurgija jetre u pedijatrijskoj populaciji ne razvije u našoj zemlji, da takva deca dobiju organ i da se transplantiraju najčešće u Italiji. U ovom trenutku kad je Vojnomedicinska akademija u pitanju, gde je transplantacija? Kakva je situacija? Mi kao Vojnomedicinska akademija i institucija koja ima jedan dan urgentni nedeljno, to je sreda, za razliku od Kliničkog centra Srbije i Kliničkog centra Vojvodine, imamo manje kadaveričnih donora, ali radimo puno na razvoju žive, srodne i nesrodne transplantacije bubrega. Ajmo malo da pojasnimo. Ja pretpostavljam da mnogo ljudi ne zna šta to znači kadaverična, živa, srodna transplantacija. Kada se radi o kadaveričnim donorima, dakle, to su donori koji su pretrpeli teško i nepovratno oštećenje mozga, koji imaju prestanak moždane cirkulacije i trajno oštećenje svih moždanih funkcija, čiji život u nekom kratkom vremenu se bazira na pomoći naših anestezijologa i intenzivista u jedinicama intenzivne nege, koji taj period života provedu na mehaničkim plućima, uz različite stimulacije za održavanje srčane funkcije i drugih vitalnih funkcija. I u jednom kratkom periodu takve osobe, ukoliko su zaživotno izrazile želju, ukoliko su trenutno vlasnici donorskih kartica ili ukoliko su preneli tu svoju želju porodici, dolaze u obzir da se nakon adekvatne obrade i isključenje svih ovih kriterijuma koji ih isključuju kao potencijalni donori, oni razmotre i ukoliko familija da saglasnost da se njihovi organi koriste u svrhu lečenja ljudi koji se nalaze na listama čekanja. Znači, još uvek može familija da suprotan iskaz. Znači, familija po sadašnjem zakonu apsolutno može da negativan stav i mišljenje. Naravno da i naš novi zakon će se uvek bazirati na zahtevu da familija da pozitivno svoje mišljenje i saglasnost, jer mi kao timovi i lekari ne bi nikada želeli da budemo u situaciji da se bilo šta uradi iako lice je izrazilo zaživotnu želju, a da njegova porodica ne daje takvu saglasnost. Dakle, uvek se radi na poverenju i samo poverenje i odnos poverenja između timova, porodice i potencijalnih pacijenata može i da napravi jedan transparentan, kvalitetan sistem koji će rezultirati povećanjem broja donora. Dakle, to su kadaverični. To su kadaverični. Žive srodne osobe su najčešće roditelji, braća, sestra, bliski rođaci. Žive nesrodne, radimo, to su uglavnom supružnici. Ili eventualno osobe koje su u dugoj emotivnoj vezi, kao što se radi o školskim drugovima, kolegama sa posla, i ovaj naš sadašnji zakon dozvoljava da se u takvim stanjima gdje su osobe emotivno vezane, altruistički donira organ nakon prikaza na etičkom komitetu koji daje definitivnu saglasnost da se može uraditi jedna takva altruistička emotivno vezana. Novi zakon će ići na to i da se uvedu neki novi oblici transplantacije gdje se pojedini parovi mogu da zajednički razmatraju. Ukoliko ne može
otac da bude davalac svom sinu, ali može neka druga osoba iz okruženja, iz istog grada, iz iste zemlje da bude davalac njegovom sinu, a on da bude davalac, primjera, radi njegovoj čerki. Radit će se i tako uparivanje, a sve sa idejom da se poveća broj živih transplantacija, što je trend i u celom svetu. Od ovih 127.000 transplantacija koliko je urađeno tokom poslednjih godina, do 40% su žive, srodne i nesrodne transplantacije. Dakle, broj kadaveričnih transplantacija nizbliza ne može da zadovolji potrebe ljudi na listama čekanja, tako da se sve veći i veći broj radi i živih, srodnih i nesrodnih transplantacija. I ono što je bitno za naše građane, u razvijenom svetu taj broj transplantacija se svake godine povećava 5-6%, ali kažem, broj ljudi koji dolaze na listama čekanja je puno veći i uvek imamo onu situaciju da je nesklad između urađenih transplantacija i zaista onih lica koje imaju potrebu ili hitnu ili odloženu da se i kod njih uradi neka od transplantacija. Dobro, ali mi moramo i da povećamo broj, odnosno da radimo na tome da povećamo broj kadaveričnih transplantacija, jer koliko ja shvatam, ove žive srodne transplantacije, to su transplantacije ad hoc, to je ono nešto što je najakutnije. Žive srodne se planiraju. Dakle, žive srodne se planiraju i mi smo u situaciji, apsolutno, mi smo u situaciji da ih isplaniramo par meseci da prekontrolišemo zdravstveno stanje i primaoca i davaoca, i ta živa srodna ima neke i prednosti što se tiče i dužine preživljavanja transplantiranog organa, manje hiruškog rizika, jer se radi, dakle, planirana hiruška intervencija u dve hiruške sale, kraće je vreme neke hladne iskemije, dok organ se čuva na temperaturi od 0 do 4 stepena, do same transplantacije, tako da celi svet zna i prepoznajete prednosti žive, srodne i nesrodne transplantacije i zbog toga je 40% transplantacija tih. Ali kažem, generalno rešenje je povećanje broja kadaveričnih donora. U svetu se to rade donori sa dijagnostikom moždanom, ali i srčanom smrću, i moždanom i srčanom smrću. I ono što je bitno, u razvijenim zemljama Evrope, članicama Eurotransplanta i u SAD-u, broj takvih transplantacija je takav da imaju preko 50 transplantacija na milion stanovnika. Bubrega. Samo 50 transplantacija na milion stanovnika. A ako vam kažem da u pojedinim regionima se radi preko 100 transplantacija različitih organa na milion stanovnika, shvatate šta bi to značilo da Srbija ima kapacitete da uradi 50 transplantacija na milion, a kod nas je 15. 15. Znači, nismo za podcenjivanje, imamo veći broj nego neke istočnoevropske ili azijske zemlje, dakle, mi smo tu pri donjem, u donjem delu, ali naravno, apsolutno za podcenjivanje nismo, mi radimo rutinski transplantaciju i bubrega i jetre, klinički centar i srca, dakle, ali naravno treba nam podizanje sistema, treba nam jedan nacionalni plan i program koji će biti adekvatno izbudžetiran, a sve sa idejom da i mi uradimo godišnje. Zašto da ne u nekom bliskom periodu 2 i 3 puta više transplantacija uz nove edukovane ljude, mlađi kadar i sve veći broj donorskih bolnica. Mi, nažalost, funkcionišemo sa 5 do 6 aktivnih donorskih bolnica, 10 je na papiru, a zemlje u okruženju koje su manje od nas imaju po 40 aktivnih donorskih bolnica. Ima puno toga da se uradi, ali nadamo se kada krenemo i kada se i novi zakon implementira i kada Ministarstvo zdravlja i druge naša nadležna ministarstva prionu još više i prilježnije na taj posao i odvoje i značajno veća sredstva. Ma ne sumnjam ja da mi imamo i stručnjake i prepoznavanje i to samo nešto nam sporo ide. Naravno, mora se raditi u kontinuitetu, nema improvizacije i ne smemo dozvoliti nikako samo zadovoljenje u smislu ja to mogu, ja to znam, ali nama treba kontinuitet, nama treba da svaki od ovih većih transplantacijonih centara radi najmanje 2 dana u nedelji samo transplantacijonu hirurgiju i medicinu. Nama inače u društvu našem treba dosta kontinuiteta u svakom segmentu, pa između ostalog i u ovom, ali na dobrom smo putu. Dragan iz Požarevca, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, slušamo, Dragane. Izvolite. Samo jedno pitanje. 1973. preležao sam hepatit B. Zainteresovao sam da budem donor. Da li mogu? Preležali ste hepatitis B, jel? Da. B ili C? B. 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 Ok, hvala što ste se javili. Da li je to kontraindikacija ili može? Može da bude potencijalni davalac organa. Hepatitis B, to je žutica. Jeste, jer mi imamo i na listama čekanja ljudi koji su preležali hepatitis B. I kada se radi alokacija organa, taka bi se organ alocirao osobi koja je hepatitis B antigen pozitivna. Šta su još kontraindikacije
za... Davalaštvo. Da, za donorstvo organa. Znači, za donorstvo maligne bolesti, hronične infektivne bolesti, uključujući i tuberkulozu, potom dijabetes, šećerna bolest sa komplikacijama, teška arterijska bolest sa ozbiljnim komplikacijama na krvnim sudovima. Dakle, u transplantaciji je jako bitan status krvnih sudova i kod davaoca i kod primaoca. Mi imamo problem da kod ljudi koji su 10 ili 15 godina na dijalizi ne možete da napravite adekvatnu anastomozu između arterijskih i venskih sudova, jer se radi o ozbiljnim kalcifikacijama i celi svet, a i mi težimo da se taj program čekanja na organ što više smanji, da se po mogućstvu uradi u prve 3 godine života, kada je najmanji broj komplikacija i kada i transplantacija daje najkvalitetnije rezultate apropo dužine i kvaliteta preživljavanja i pacijenta i grafta. Dobro, u ovom trenutku, kad je Vojno-medicinska akademija u pitanju, koja je najduža lista čekanja, vremenski najduža? Pa mi funkcionišemo zajedno sa svim kliničkim centrima i transplantacionim centrima i mi imamo jednu jedinstvenu nacionalnu listu što se tiče transplantacija bubrega i jetre. Na toj listi je oko 700 do 800 ljudi koji čekaju samo transplantaciju bubrega, a taj broj bi bio... A bubreg još najviše radimo. Apsolutno, najviše radimo, ali taj broj bi bio i mnogo veći kada bi mi obrađivali i stavljali na listu i ljude starije i srednje dobne grupe. A zašto ih ne obrađujemo? Pa mi ih ne obrađujemo zato što mi radimo godišnje, kao što smo rekli, do 100 transplantacija bubrega. Svake godine na našu dijalizu i hemoperitonomsku dođe po 800 novih pacijenata. I ukoliko bi želeli da taj broj i servisiramo tako da ti novi ljudi koji dođu budu u prve 3 godine svog dijaliznog lečenja transplantirani, mi bi morali raditi najmanje 300 transplantacije bubrega. E, to je onaj gap između ovih 100 i nešto i 300 i to traži podizanje zaista sistema na jedan viši nivo. Ali to je mnogo isplativije za državu, jer dijaliza mnogo skuplje košta nego transplantacija. Ono što mi moramo, što kažu, uvijek ukazati i privoliti naša nadležna ministarstva i zdravlja i financija, da razvoj transplantacijone medicine i transplantacijonog programa, konkretno transplantacije bubrega, će vremenom dovesti do značajnih ekonomskih ušteda i ta sredstva ćemo naravno preusmeriti tamo gde zaista manjkaju također što se tiče zdravstvene zaštite i svih ovih novih inovativnih lekova i tehnologije. Tako da moramo zaista raditi na tome, to je naša obaveza, jer sve drugo je neracionalno, skupo i ono što je bitno, dijaliza ima 6 do 7 puta veću smrtnost pacijent na dijalizi nakon transplantacije bubrega. Ako vam kažem da su transplantirani bolesnici i polno sposobni i fertilni, da mogu da stvore porodicu, da iza toga, što kažu, budu puno, kompletno radno i socijalno rehabilitovani, onda shvatamo koliki je značaj razvoja transplantacijne medicine svugde u svetu, pa i u našoj zemlji. Jovanka iz Vinče, dobroveče, Jovanka. E, dobro večer. Poštovanje. Puno se zahvaljujem i pozdravljam vas. Hvala također, slušamo. Htjela sam od vas jedan savjet, da mi kažete, pošto imam ćerku 27 godina, a nema još djecu, jel postoji mogućnost za neplaćanje, kako to postoji mogućnost? Da li postoji mogućnost, nisam razumela? Za oplodnju. Aha, hvala što ste se javili, sve najbolje. To je primer vezan za vantelesnu oplodnju i ukoliko ima do 42 godine u svakom slučaju, to je neka sada granica prema ovom novom zakonu, o biopotpomognutoj medicinskoj oplodnji, onda se u svakom slučaju mora javiti svom izabranom ginekologu i sve dalje što se toga tiče završit će sa njim. To opet nema veze naravno sa nefrologijom, ali dobro, pominje se ovde kada pričamo uopšte o transplantiranim pacijentima, odnosno osobama. Onda govorimo, to mi je baš onako dotaklo uma, da postoji mogućnost da se, naravno zavisno od stanja bolesti organizma samog, prosto personalizovano je to, ali postoji mogućnost da se osoba, znači, potpuno radno i socijalno rehabilituje. Absolutno. I to je suština priče. Većina naših mladih transplantiranih pacijentkinja rađa u 2. i 3. godini nakon transplantacije bubrega, što predstavlja najveće zadovoljstvo za njih, za njihove porodice i naravno transplantacione timove, kolege naše ginekologe, akušere koji nam obila to u tom delu pomaže. I ukoliko se ta terapija koja je neophodna da se uzima do kraja života, naravno ako se disciplinovano kontroliše i uzima, pretpostavljam da može da se poživi jedan jako
jako dobar životni vek. Apsolutno, prosečno preživljavanje kod živih srodnika je 15 godina, što znači da imamo lica koja žive i preko 30 godina sa uspešno transplantiranim bubregom, sa nekom minimalnom imunosupresivnom terapijom koja mora redovno da se pije, jer u slučaju nediscipline bolesnika, u slučaju da se ne ostvare poželjne koncentracije lekova u krvi koji taj organ čuvaju od odbacivanja, pokrenu se različiti imunološki procesi koji mogu da dovedu i do celularnog i do humoralnog odbacivanja, tako da selektujući pacijente za transplantaciju, mi naša dužnost je da napravimo jedan kompletan uvid u njihovu disciplinu, komplijantnost, jer osobe koje nisu disciplinovane i na programu dijalize, koje preskaču dijalizno lečenje, koje ne paze na unos tečnosti, koje ne leče adekvatno hipertenziju, nisu komplijantne ni nakon transplantacije bubrega. Jesu li lekovi za transplantirane osobe o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje? Apsolutno, to Republički fond zdravstvenog osiguranja pokriva. Mi imamo najmoderniju imunosupresiju kao većina evropskih zemalja i sa te strane zaista je naša zemlja napravila značajan pomak, tako da i što se tiče indukcije i što se tiče terapije održavanja, mi se pridržavamo svetskih protokola i imamo sve dostupne lekove koji treba da obezbede da ne dođe do ni ranog, a po mogućstvu ni kasnijih odbacivanja i čak da se polako indukuje ta tolerancija kako bi organ bio što približniji i da ga naš imunski sistem ne prepoznaje kao tuđi i da ga ne krene u proces odbacivanja. Ljubinka, dobroveče. Dobroveče, moje poštovanje vama i vašem gostu. Hvala također, slušamo, izvolite. Prvo, ja sam veoma, veoma sretna kad vidim uniformisano lice. I zahvalna sam puno Vojno-medicinskoj akademiji koja je iz mrtvih izvukla mog supruga. On je imao hepatitis B, sad je baš bilo pre toga. Jetra mu je samo funkcionisala 25%. On je, rađena mu je punkcija i ustanovljeno je da može interferonom iz grupe interferona roferon injekcije, koje su tad koštale 8600 maraka. Ali su oni njemu uspostavili dijagnozu i dan danas on je živ, da uopšte se ne zna da je bolovo hepatitis. Kad je otišao na kontrolu, čovjek se zabezeknuo da on uopšte prebolio. Tako samo želim da se zahvalim Vojnoj medicinskoj akademiji i tako ljudima koji su predani svom poslu. I najviše verujem još i dan danas u uniformu, jer ja sam nimalo ne krijući Titino dijete uniformu i to jako puno cijenim. A vas kao voditelj i kao vaš studio i uopšte medijsku kuću, svako poštovanje što imate tako predivne emisije, ne samo tu i druge edukativne. Veliki pozdrav Vojnoj akademiji, medicinskoj akademiji i vama i vašoj kući medijskoj. Hvala puno Ljubinka, hvala, zadovoljstvo nam je naravno jer mi smo servis svih vas, zato i postojimo naravno i zato i želimo da pričamo baš ovakve priče koje vrlo često uopšte nisu prijatne. Znaju da budu jako lične, jako osetljive, mnogo teške, pogotovo kada se radi o dečijim bolestima, onda su mi to i meni lično, a i mojim sagovornicima uvek najteži momenti, ali prosto i to je život i moramo ga prihvatiti onakvim kakvim jeste i pokušati naravno da učinimo sve što je do nas da nam bude što bolji, pozitivniji, da smo što zdraviji, ali opet je i kad god o bilo čemu govorimo, pa evo i večeras, preventiva je majka zdravlja i prevencija je naravno i ulazak u zdravstveni sistem i sad ne mogu da pričam o preventivi kad je u pitanju transplantacija, ali mogu da pitam šta je ono što nam slabije ide od te transplantacije? Šta najmanje radimo? Koje organe? Srce, jel? Pa što se tiče transplantacije... A kažu da je srce najlakše uraditi stručno. Jeste, što se tiče tehnički, jeste, ali... Znači, mi najviše radimo bubreg, iza toga jetru i srce, i u svetu ide takva je raspodela, nakon toga ide pluće, pankreas i tanko crevo. Dakle, najmanje se uradi transplantacija tankog creva, možda nekih 200 u svetu, pankreasa 2 do 2.500, rekoh 80 i nešto hiljada bubrega, 15 do 20 hiljada transplantacija jetri i po 6 do 7 hiljada transplantacija srca i pluća. A dobri smo. Ja sam mislila da je to manja cifra. Apsolutno. I poslednje uključenje za večeras, Vanja Novi Sad, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, Vanja, izvolite, slušamo.
Hvala. Htjela sam samo, kasno sam se uključila, mislim manje više u toku sam svega toga, jer moj suprug je čekao, bio na listi za transplantaciju jetre koju nije dočekao. Moje pitanje glasi, zašto se više u medijima ne priča o donorskoj kartici, manje više samo javne ličnosti poznate koje tako potpišu donorsku karticu, mislim da to nije dovoljno. S obzirom da sa donorskom karticom se mnogo više i brže može doći do organa koji mnogi nisu dočekali, nego što mi sad iskreno više ovako moramo da idemo do Italije da familije skupljaju novac, pa taj novac koji ovdje skupimo dajemo u drugoj zemlji, umjesto da manje više ako već moramo da dajemo, da nije bolje u našoj zemlji da to ostaje, a samim tim i da spašavamo živote. Sad ne znam da li sam sve dobro objasnila. Jeste, potpuno je jasno, ali tu neku priču o kojoj pitajte, naravno odgovorit će profesor, smo pričali na početku, a vi ste rekli da ste se kasno uključili. Ja želim slučaj vama, moje saučešće, žao mi je što se to dešava. Dešava se, bio je tu jedan gospodin koji je godinama čekao srce i bio je jedan od aktera čuvenog spota za kampanju upravo kada smo se pridruživali Eurotransplantu, nije dočekao. Tako da to je upravo život o kome govorimo. Hvala Vanja, pozdrav Novom Sadu. Želim slučaj, sve najbolje, tamam posla, čujemo se, izvolite. Nažalost, u celoj Evropi i svijetu jedan značajan broj ljudi umire na listama ne dočekavši transplantaciju. Samo u zemljama Eurotransplanta to je 12 ljudi koji dnevno umre, koji se nalaze na listama čekanja, koji nisu bili u prilici zbog ovog nesklada između broja organa i potencijalnih primalaca da dobiju transplantaciju. Što se tiče transplantacije jetre, na nama je da se perspektivno taj program zaista razvije još više i bolje, da naši hepatolozi i infektolozi pravovremeno obrađuju i selektuju takve pacijente da ih stavljaju na listu čekanja, da ih paralelno i leče od različitih hepatita, B, C i mnogo čega, što je danas postalo i mnogo jednostavnije i lakše zahvaljujući modernim lekovima, mladi da se vakcinišu naravno na vreme protiv B hepatita i da budemo u prilici da i kada imamo potencijalne donore, ne bude povremeno kao što se dešavalo situacija da od malog broja obrađenih bolesnika koji se nalaze na listama čekanja u datom trenutku nemate uvek najadekvatnijeg recipijenta i ne možete uvek idealno da locirate organa, to se dešava. Tako da je na nama da preko naših hepatoloških i infektoloških sekcija radimo kontinuirano na tome da se taj broj obrađenih bolesnika poveća i da zaista te liste budu mnogo veće, a samim tim i šanse da ti ljudi kada se desi donor sa njihovom krvnom grupom budu pravovremeno i transplantirani. Ja ću vas samo podsjetiti, to profesor zna naravno, ali ću vas, dragi moji i drage moje, podsjetiti da u svakom domu zdravlja u Srbiji možete se prijaviti i potpisati donorsku karticu. Znači u svakom domu zdravlja u Srbiji, a domovi zdravlja su naš ulazak u zdravstveni sistem. Tako da, naravno i na Vojnomedicinskoj akademiji i upravi za biomedicinu pri Ministarstvu zdravlja u Beogradu, ali ne morate ići ukoliko niste iz Beograda čak ni na taj drugi deo grada, već ako ste u unutrašnjosti bilo gde, znači u svakom domu zdravlja možete se prijaviti da budete donor. Ja ću vas podsjetiti da će se 1. maja u 27 gradova u zemlji, u 58 zdravstvenih ustanova, učestvovaće 140 dermatologa obaviti besplatni pregledi kože povodom naravno Svetskog dana borbe protiv melanoma. Svake godine u Srbiji se otkrije oko 650 obolelih od melanoma, a do 14. maja možete se prijavljivati putem sajta euromelanoma.rs, a od 14. do 16. maja možete se prijaviti putem besplatnog telefonskog broja 0800-222-888. Znači 0800-3238, tako se negde najlepše pamti, jer će besplatni pregledi kože biti organizovani, da ponovim još jednom, 21. maja
u 27 gradova u Srbiji, 58 zdravstvenih ustanova će učestvovati i ljude će obrađivati 140 dermatologa. A sada još nekoliko vesti koje se tiču zdravstvenog sistema u Srbiji. Predavanje o rezultatima istraživanja u vezi novih načina lečenja maligniteta profesora dr. Pravina Kumaje održano je u Vojnomedicinskoj akademiji. Profesor Kumaje je svetski priznati naučni istraživač u oblasti prevencije i lečenja kancera koji u svom bogatom radnom opusu poseduje više patenata iz oblasti vakcinacije protiv virusa i autoimunskih bolesti. U svom naučno-istraživačkom radu koristi originalni pristup u kojem pravi vakcinu protiv nekoliko različitih proteina koji su važni za razvoj kancera. Inače, na predavanju razvoj strategije imunološke stimulacije uz pomoć vakcina i inhibitora može imati trajnu kliničku korist, pre svega za obolele od visokorizičnih metastaziranih karcinoma. Ako se sećate, u nekim od prethodnih emisija kada nam je u goste dolazila i profesorka dr. Mira Bogić, direktorka Instituta za imunologiju i alergologiju Srbije, uvek smo govorili na tu temu koliko je imunologija danas zapravo ona oblast kod koje se najviše očekuje kada je otkrivanje vakcine ili nekog leka protiv kancera u pitanju. Načelnik uprave za vojno zdravstvo, pukovnik dr. Uglješa Jovičić i generalna direktorka kompanije Mozart Koviljka Lončar potpisali su na Vojnomedicinskoj akademiji ugovor o donaciji televizora. Potpisivanje ugovora prisustvovao je ministar odbrane Aleksandar Vulin, koji je zahvalio kompaniji Mozart što je pokazala razumevanje za potrebe svih pacijenata i što je pokazala kako se ponaša društveno odgovorna kompanija. Ljudi koji ostvare profit ovde, među ovim ljudima, odlučili su da deo svog profita investiraju u kvalitet života svih svojih sugrađana. Na ovaj način kvalitet života naših pacijenata biće bolji i dani koji nikada nisu dobri i mnogo srećni kada se nalazite u bolnici. Na ovaj način će biti bolji i brže će i lakše proći, istakao je ministar Aleksandar Vulin. Zahvaljujući saradnji lekara Vojnomedicinske akademije Instituta za plućne bolesti Vojvodine i Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodine, uspešno je urađena angioplastika plućne arterije kod pacijenata mlađe dobi u Institutu za plućne bolesti Vojvodina u Sremskoj Kamenici. U izvođenju intervencije učestvovala je medicinski tim predvođen načelnikom klinike za kardiologiju i urgentnu internu medicinu Vojnomedicinske akademije pukovnikom profesor doktorom Slobodanom Obradovićem, docentom doktorom Jovanom Matijaševićem i doktorom Urošem Betranovićem iz Instituta za plućne bolesti, kao i asistentom doktor Milom Kovačevićem i docentom dr. Ilijom Srdanović iz Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Navedena intervencija do sada je rađena samo u Vojnomedicinskoj akademiji, te se uvođenje sofisticiranog načina lečenja teških pacijenata sa tromboembolijskom bolešću pluća u druge zdravstvene ustanove smatra rezultatom dugogodišnje uspešne saradnje tri zdravstvene ustanove. Inače, proteklih dana obeležavali smo i sedmicu imunizacije. Jako važna priča, opominjemo vas svaki dan. Ja više ne znam koliko godina govorim o tome. Nadam se da vam je to kao ono 100.000 puta nešto ponovljeno, 100.000 prvi put postane nam negde i moto života, da je vakcinacija i da su vakcine tekovina civilizacije i tekovina čovečanstva. Da su mnoge bolesti iskorenjene zahvaljujući pronalasku vakcine. I za mene lično je, kada bi me sada neko pitao šta su najveće dostignuća civilizacije, u medicini, od kad postojimo, to su zapravo otkriće vakcine i čitanje genetske mape. Zašto je važna imunizacija? Kakav je presek u Srbiji? Šta je poruka roditeljima koji razmišljaju o tome da li da vakcinišu decu? Zamislite to. Čućemo u priči koja sledi, a govori nam direktorka Svetske zdravstvene organizacije, odnosno kancelarije, regionalne kancelarije u Srbiji. Evropa je još od 2002. godine oslobođena poliovirusa. Pokrivenost imunizacijom u regionu je oko 90%, a vakcinacija dovodi do dramatičnog smanjenja broja obolelih i umrlih od prenosivih bolesti. Evropska nedelja imunizacije podseća nas da još mnogo toga mora da se uradi, da se adekvatno posvetimo identifikaciji i da usmerimo pažnju na osnovne uzroke slabosti u regionu koje dozvoljavaju pojavu epidemije.
Nakon rekordno niskog nivoa u 2016. godini u regionu male boginje su se vratile, uzrokujući preko 22.000 slučajeva u 2017. godini i već više od 11.000 slučajeva u januaru i februaru 2018. godine, a to je dramatično upozorenje da nismo dovoljno uradili. Najveća epidemija je zabeležena u Ukrajini i Rumuniji, dok su također slučajevi zabeleženi u Francuskoj, Grčkoj, Italiji i Srbiji. Svet bez boginja i rubeola možemo ostvariti ukoliko 95% stanovništva bude vakcinisano. U Srbiji se prvi put nakon 25 godina susrećemo sa najvećom epidemijom morbila, sa 15 smrtnih slučajeva koji su ujedno i prvi smrtni slučajevi uzrokovani morbilom nakon 20 godina. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, od početka epidemije u oktobru 2017. godine do 24. aprila 2018. godine ukupno je registrovano 4907 slučajeva. Obuhvat imunizacijom u Srbiji je relativno visok za većinu vakcina. Tako, na primjer, za vakcinu protiv malih boginja obuhvat je 82% za prvu dozu i 90% za drugu dozu vakcine. To su podaci iz 2016. godine, što nije dovoljno za dostizanje kolektivnog imuniteta koji bi sprečio javljanje epidemije. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, zaključno sa novembrom 2017. godine, obuhvat imunizacijom za prvu dozu MMR vakcine, uzrasna grupa 12 meseci do 14 godina, je dostigao 92%, što je rezultat zajedničkih aktivnosti Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje Srbije. U periodu trajanja epidemije od oktobra 2017. godine do 1. marta 2018. godine, to je period od 6 meseci, ukupno je dato 70.000 doza MMR vakcina, što je više u poređenju sa prethodnim godinama. Većina ljudi u evropskom regionu prihvata vakcinaciju i zahteva je kao deo prava da budu zaštićeni od potencijalno ozbiljnih bolesti. Međutim, iako je obuhvat vakcinacijom generalno dobar, ipak u svakoj zemlji postoji određen deo populacije koji nije ili je nedovoljno vakcinisan. Ovakvi propusti u vakcinaciji dovode do ugroženosti pojedinca, da obole od bolesti kao što su male boginje koje su uzrokovale smrt preko 22.000 ljudi u više od 40 zemalja u evropskom regionu Svetske zdravstvene organizacije u 2017. godini. Razlozi zbog kojih ljudi nisu vakcinisani su složeni i zavise od više specifičnih faktora. Jedini način da se spreči širenje zaraze bilo koje bolesti protiv koje postoji vakcina, ako do nje dođe, jeste da su sva deca vakcinisana u skladu sa važećim nacionalnim kalendarima imunizacije. Vakcinacija spašava između 2 i 3 miliona života svake godine. U svakom smislu, imunizacija je odlaganje sa brojnim dobicima, ali je i pravo i obaveza. Svaka osoba zaslužuje da bude zaštićena od vakcinama preventabilnih bolesti, a svi imamo važnu ulogu u zaštiti drugih u okruženju time što vakcinišemo sebe. Kada se vakcinišu svi oni koji mogu da budu vakcinisani, stvara se kolektivni imunitet koji sve štiti od bolesti, pa čak i one koji se iz zdravstvenih razloga ne mogu vakcinisati. Zato je vakcinacija individualno pravo i kolektivna odgovornost. Tokom poslednjih decenija imali smo korist od vakcine kao sigurne, pristupačne i efikasne javnozdravstvene intervencije. Međutim, svaka propuštena vakcinacija je propuštena prilika da se zaustavi širenje bolesti i zaštite najugroženiji. Ja lično podsjećam svakoga da preuzme odgovornost za vakcinaciju, tako da zajedno možemo da zaštitimo i sebe i one oko nas. Vaši moj gost večeras, koordinator za transplantaciju Vojnomedicinske akademije u Beogradu, pukovnik profesor dr. Đoko Maksić. I profesore, možda u ovom drugom delu emisije do kraja da pojasnimo malo, pošto bilo je ljudi koji nisu baš razumeli, mada sam ja rekla da to može se prijaviti, odnosno izraziti volja za potpisivanjem donorske kartice u svakoj zdravstvenoj ustanovi, odnosno domu zdravlja u Srbiji, koja je zapravo naša matična zdravstvena kuća, je li tako? Koliko je upravo važna ta informisanost ljudi i na kom je ona nivou? Da li se to moglo čuti u toku te javne rasprave vezano za donošenje novog zakona o pretpostavljenoj saglasnosti? Zahvaljujući kontinuiranoj kampanji Produži život, našoj nacionalnoj kampanji i kampanja koje se vode i u pokrajini Vojvodini, ali i u našim
južnim delovima koji gravitiraju ka kliničkom centru Niš, svest ljudi zadnjih 10 godina se značajno promenila. Naši ljudi su shvatili, spoznali šta je to moždana smrt, šta je to transplantacija od osobe koja je doživjela trajno i nepovratno oštećenje moždanih ćelija. Naše osobe prepoznaju značaj transplantacionog programa lečenja, prepoznaju mogućnosti i značaj živih, srodnih i nesrodnih transplantacija, tako da sve veći broj i takvih transplantacija u našoj zemlji radimo. Tako da celokupan doprinos, dakle, i medija, i elektronskih i štampanih je zaista veliki u poslednjih 10 godina i mi to vidimo kroz razgovor kada obavljamo razgovor sa porodicom. Dakle, taj procenat dobijanja negativnog mišljenja i stava se vremenom smanjuje, doduše nije to do onog željenog nivoa kao što je u nekim razvijenim evropskim zemljama, ali kao što smo rekli u početku, taj put koji mi moramo proći, koji su prošle i brojne druge zemlje je 3 do 4 decenije. Mi intenzivno na njemu radimo zadnjih. Hrvati su nam pričali kad su dolazili ovde, odnosno naši kolege iz Hrvatske, ljudi uopšte iz tih udruženja i pacijenata i iz struke, da je medijska kampanja tamo bila jaka kada je u pitanju program transplantacije. Upravo ta uloga medija, kada je u pitanju upravo transplantaciona medicina, donorstvo je velika, pretpostavljam, kao i u svim segmentima. Uloga medija, džaba sedma sila. Uloga medija, uloga nadležnih državnih institucija i verskih organizacija. Dobro, znači, da se razumemo, sve verske je bitna, apsolutno podržavaju, neke više, neko manje, ali ta podrška katoličke crkve je bila zaista i najizdašnija i to se kod vremenom njih, da, dobro, i odrazilo to je jedan odnos, da, kroz, sa crkvom, kroz povećan da. Broj. Mi smo taj model španski i taj što kažu primenjeni u Hrvatskoj, to je isto španski model koji je dao najbolje rezultate. Koji se negde pokazao kao najbolji u Evropskoj uniji, apsolutno. Mi ga implementiramo i kroz naš rad. Samo kažem vam, treba vremena, treba veći broj donorskih bolnica, veći broj obučenih koordinatora, veći broj edukovanih. Koliko mi sada imamo donorskih? Mi imamo 10 na papiru, od toga aktivnih 5 do 6 donorskih bolnica. Ako vam kažem da zemlje koje imaju 4,5 miliona stanovnika imaju po 40 donorskih bolnica, onda vam je jasno da bi taj naš broj u Srbiji trebao da bude bar 5 do 6 puta veći. Dakle, ne bi trebalo da se desi da lice koje leži u nekoj intenzivnoj nezi od Subotice do Vranja, od Užica do Raške oblasti, dakle da sa nekom povredom glave, sa nekim teškim krvarenjem, sa nekom aneurizmom, nekim infarktom mozga, dakle da se kod njega ne uradi pravovremeno, kod sumnje da se odigravaju takvi procesi, da se uradi celokupna dijagnostika moždane smrti. Mi smo čak išli tako daleko da smo oformili i mobilne timove i ekipe za utvrđivanje moždane smrti, mobilne timove ekipe i za eksplantaciju organa i ne često da, sjajno sarađujete koliko znam sa helikopterskom jedinicom MUP-a Srbije, tako? Bili smo u helikopterskoj jedinici i naravno Vojske Srbije, dobro, jeste, to se podrazumeva. Na njihovoj godišnjici, oni su zaista podržali akciju i kampanju, tako da su svi koji su bili prisutni na tom predavanju iza toga i potpisali donorske kartice, a naša želja da saradnja i komunikacija poput Vojno-medicinske akademije i Kliničko-bolničkog centra Zemun, Kliničkog centra Kragujevac, Kliničkog centra Novi Sad i naravno Kliničkog centra Srbije se vremenom sve više i više razvija i ono što je nama stalo da ni u jednom trenutku, uključujući i 31. decembar i 1. maj, mi nemamo neku mobilnu ekipu, odnosno zadejstvovanu hirušku ekipu koja bi na nacionalnom nivou i koja najčešće i odradi sve ono što se ukaže kao potreba, to smo najčešće dve transplantacije bubrega i transplantacije jetre. Tako da radit ćemo na tom delu sve više i više i ono što je jako bitno, društvo će od nas vremenom tražiti da se svest i celo i države i naših nadležnih ministarstava zaista digne na još veći nivo i sama činjenica da se pridružujemo u Evropskoj uniji. Dakle, ispunjenje određenih direktiva koje Evropski komitet i Savjet od nas traže, nadamo se da će ubrzati taj celi proces i da još jednom napomenem, tako jedan značajno veći program tražit će i veći broj donorskih bolnica i veći broj edukovanih lekara i značajno veća budžetirana sredstva za jedan takav program transplantacije, ali
brzo će se to vratiti kroz veći broj transplantiranih bolesnika i uštede na mnogo skupljim modelima lečenja kao što je dijaliza ili nešto slično. I ono što je najvažnije na produžetku života ljudi kojima je... I kvalitetu života i produžetku života. I ono što je nama bitno što zaboravljamo, radnoj rehabilitaciji tih ljudi. To je ono što smo rekli, radna i socijalna rehabilitacija. Mi ne treba da stvaramo invalide rada, mi treba da ljude vraćamo na posao, da ljudi rade, da pune socijalnu kasu. To je meni najveća impresija kad je transplantacija u pitanju da se radno i socijalno čovjek osposobi. I da onaj deo života vezan za neka socijalna davanja, invaliditet, ostave za mnogo stariju životnu dobu koju će, nadamo se, doživjeti sa uspešnom. Dobro, profesore, a koja je još uvek najjača predrasuda u Srbiji? Šta vi mislite? Pa najjača predrasuda, apropo... Iz vašeg iskustva, vaših razgovora sa drugim. Je da taj organ neće dobiti osoba koja je na najvišoj poziciji na listi čekanja, da taj donor koji je potpisao donorsku karticu u slučaju nekog zdravstvenog problema neće biti adekvatno zbrinut i lečen, da će ga posmatrati samo kao potencijalnog donora organa, a ne kao pacijenta koji može da se leči od, nadamo se, u nekom trenutku izlečive bolesti. Potom, problemi vezani za promjenu izgleda tela preminule osobe nakon kadaverične smrti, iako se radi klinička obdukcija. Potom ljudi ne vole odlaganje sahrana zbog eksplantacije i kliničke obdukcije. Ima tu, dakle, dosta još nejasnoća. Ali ajde se zadržimo na onoj prvoj, a pretpostavljam da je ona najjača, a to je da neće dobiti organ onaj koji je na listi na mestu. Zašto se nema poverenja u listu čekanja kad je transplantacija u pitanju? Mislim, zašto mi imamo poverenja, ali zašto postoji takva vrsta predrasude kod mnogih ljudi? Ljudi su bili često u prilici... A rekli smo da je jedinstvena lista. Jeste, bili su često u prilici da čuju određene probleme sa dodelom organa i u mnogo razvijenim evropskim zemljama, uključujući i Veliku Britaniju i Nemačku, gde se, sećate se, su pojedini lekari svoje liste, svoje pacijente koji su imali možda manju hitnost stavljali na veće mesto što se tiče urgencije za prijem organa, sve u želji da im pomognu, ali ono što je jako bitno, transparentnost sistema mora da se u svakom trenutku očuva i ljudi mora da shvate da svi oni koji su na listi čekanja, a da je ta lista elektronska i nacionalna koja se bazira primarno na dobroj organizaciji, transparentnosti, poštenju, čovjekoljublju i humanosti. Ali ona mora tako da postoji zato što se ona mečuje sa Eurotransplantom. Apsolutno. Znači oni imaju, Evropa ima uvid u našu listu svakog trenutka. I ono što je jako bitno, dakle, da u svakom trenutku, kada imamo jedan takav softver, jednu takvu elektronsku bazu, uvijek se zna ko je sa te liste transplantiran, za koliko je se u toku godine ta lista smanjila, ko je sada u prioritetu, naravno da se napravi lista i urgentnih transplantacija, jer mi imamo jedan broj bolesnika koji nemaju ni pristup za dijalizu, imamo bolesnike čiji se život meri nedeljama ili najduže mesecima, a koji se nalaze na listama čekanja i kada ljudi osete benefite jedne takve organizacije, sigurno da će sve veći broj ljudi onda učestvati u jednom takvom programu i moramo da apelujemo na naše građane. Ukoliko ne prihvatimo takav sistem i želju, da želimo jedni drugima da pomognemo, da neće biti dobrog i adekvatnog sistema transplantacije. Svi smo mi potencijalni primaoci i donori i dok to pomalo ne uđe u naše glave, neće biti tako dobro razvijenog programa transplantacije kao što smo u prilici da ga vidimo u nekim evropskim zemljama i SAD-u, a često smo u prilici da skupljamo sredstva, da molimo određene inostrane centre za našu decu, što je porazno, i time šaljemo poruku zemljama i Eurotransplanta i Evropske unije da mi nemamo sistem, da mi nemamo organizaciju koja je u svakom trenutku sposobna da obezbedi sve potrebe svog građanstva. Dakle, moramo što brže uraditi na tome da pokažemo da mi imamo sistem koji može, zahvaljujući humanosti, da pomogne svakom našem građaninu u situaciji kada je njegov život zavistan o transplantaciji nekog od organa. I vrhunske stručnjake kada je u pitanju transplantacionalne medicine. I što veći broj vrhunskih stručnjaka, ne samo hirurga, internista, nefrologa, hepatologa, nego i neurologa i svih oni koji učestvuju, intenzivista, anestezijologa, na prvom mestu svih oni koji učestvuju u prepoznavanju, održavanju donora, različitim hirurškim intervencijama, snažne imunologe koji nam pomažu u praćenju koncentracije lekova i vođenju imunosupresivne terapije. Dakle, transplantacija je, transplantacijona medicina, primjer timskog rada i tu nam je možda jedna od manjih slabosti, jer smo skloni, mnogo ljudi je sklono da radi individualno, da radi, što kažu, personalno, a jako je bitno, dakle, da razvijemo, jeste taj timski duh,
timski rad, jer transplantacijona medicina ne može bez tima. Ne može bez toga. Mi u noćima i danima kada radimo po 3 transplantacije jetre imamo u tom trenutku na tom zadatku i do 100 ljudi koji su zaduženi da transplantacija bubrega i jetre koja se radi u nekih 12 do 18 sati protekne kvalitetno i bezbedno. A tek nakon toga kreće briga o potencijalnim primaocima, ništa se ne zadržava, ne završava sa tim činom i prve 2 do 3 nedelje je borba da se to što smo uradili očuva i najsretniji smo kada 10. i 14. dana pacijent sa uspešno transplantiranom jetrom ili bubregom napusti Vojno-medicinsku akademiju i nastavi kućno lečenje. Vi ćete nas sad napustiti jer smo došli do kraja. Uvek mi je zadovoljstvo razgovarati sa vama i razgovarati i o ovim životnim temama koje sve nas treba da opomenu da smo mnogo, mnogo češće u životu, odnosno da možemo mnogo češće u životu biti u situaciji da nam zatreba organ, a ne da budemo donori. Zato je potpisivanje donorske kartice jedan sjajan iskaz volje da pomognete jednog dana, ne daj Bože, ako zatreba nekome koje vaše malo može značiti čitav jedan život. Hvala vam najlepše što ste odvojili večer za Beograd zdrav grad. Vaš i moj gost bio je koordinator tima za transplantaciju Vojno-medicinske akademije u Beogradu, pukovnik profesor dr. Đoko Maksić. Sljedeći ponedeljak u 21. Druga tema i drugi gosti. Da vas podsjetim, pitajte o nasilju sutra u 17.30, a konzilijum sa mnom možete pitati u sredu u 17.30. Najnovije vesti iz zemlje i sveta. Jasmina Jončić, vi mi budite živi i zdravi, razmišljajte o ovoj večerašnjoj temi i uvek i svuda sa sobom ponesite svoj osmeh. Laku noć.